Na području Jablaničkog okruga od početka epidemije registrovano je 381 lice obolelo od koronavirusa. Na put od Leskovca do Vlasotinca, na deonici od pružne rampe do Nomanice, paralelno sa rekonstrukcijom saobraćajnice odvijaju se i poslovi na postavljanju vodovodne i kanalizacione mreže. Realizaciju ova dva ugovora finansira grad Leskovac u ukupnom iznosu od 45,3 miliona dinara. Koridori Srbije obaveštavaju javnost da će se u periodu od 8. do 31. maja vršiti redovan godišnji pregled sistema u tunelima Predejane i Manajle. Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate Panoramu televizije Leskovac. Moje ime je Suzana Živković. Na području Jablaničkog okruga od početka epidemije registrovano je 381 lice obolelo od koronavirusa. Od ovog broja u Leskovcu je 237 slučajeva, u Vlasotincu 101, Lebanu 16, Bojniku 23 i Medveđi 4. Podaci su Zavoda za javno zdravlje Leskovac. U Leskovačkom COVID centru smešten je 131 pacijent, među kojima je i 16 radnika iz kompanije Jura. Na pregovoru sa njima, kojima ste vi obavešteni, gde sam ja insistirao da bude 28 dana, struka reka 14 dana, oni su kompetentni i stručni, tako je bilo, da je bilo nakon što sam ja rekao 28 dana, to bi upravo bilo što sam ja tražio da posle 1. maja počnu radnici da rade i to bi se sprečilo. Posle toga su oni počeli intenzivno, upozorio sam i takođe se desi. Setite se da sam jedini, a možda i šire, ne samo u regionu, dao podatke da nisu ispoštovane sve mere. Od početka epidemije među obolelima su i 84 zdravstvena radnika. Do sada je iz COVID bolnice otpušteno 123 pacijenta, a iz privremenih bolnica 112 obolelih sa područja našeg okruga. Prema rečima nadležnih, procenat pozitivnosti opada i sada iznosi 3,98%, ali su opreznost i poštovanje mera zaštite i te kako i dalje veoma važni. Iz štaba za vanredne situacije opštine Vlasotince navode da je ukupan broj obolelih na području ove opštine 109, dok je broj izlečenih od početka epidemije 63. Ova lokalna samouprava i Dom zdravlja dobili su kontejner ambulantu, donaciju Kancelarije Ujedinjenih nacija koja je nabavljena iz sredstava Evropske unije. Ambulanta je smeštena preko puta prostorija službe hitne medicinske pomoći i koristit će se kao trijažni centar. Opštinski štab doneo je odluku o nabavci dezobarijera i dezinfekcionog gela za lokalnu samoupravu, javna preduzeća i ustanove radi pripreme za početak rada. Na put od Leskovca do Vlasotinca, na deonici od pružne rampe do Nomanice, paralelno sa rekonstrukcijom saobraćajnice, odvijaju se i poslovi na postavljanju vodovodne i kanalizacione mreže. Realizaciju ova dva ugovora finansira grad Leskovac u ukupnom iznosu od 45,3 miliona dinara. Prilikom današnjeg obilaska radova, gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović istakao je da je do sada završeno 50% od ukupno planiranih poslova na obnovi puta. Radovi na rekonstrukciji puta Leskovac-Vlasotince u ukupnoj dužini od 6,5 km koji su počeli krajem septembra prošle godine trebalo bi da budu završeni u avgustu ove. Olakšavajuća okolnost je to što su se svi ovi poslovi odvijali i za vreme vanrednog stanja. Sve bandere moraju faktički da se neutrališu ili bolje rečeno distanciraju, dislociraju na nekih 2 metara desno da bi kolos bio mnogo širi. Nama znači ostaje u narednom periodu, u sledećem mandatu, dve stvari koje ćemo da radimo kapitalno. Podsjetit ću vas da smo kompletno reparirali i regenerisali put Leskovac, Pečenjevce, Brestovac, odnosno prema Nišu.
i ostaje nam bulevar Nikole Pašića i put prema Vučiju i onda ćemo bukvalno sve oni koji su vitalne glavne arterije grada da regulišemo najbolji mogući način. Jedan od prioriteta prilikom rekonstrukcije puta je povećanje bezbednosti učesnika u saobraćaju, pa će sa tim ciljem na deonici Leskovac-Vlasotince biti izgrađena i dva kružna toka. Po završetku radova na vodovodu, 39 korisnika će biti priključeno na mreži u ulici Sime Pogačarevića, a još 7 bočnih ulica biće povezano. Inače, dužina planirane vodovodne mreže oko 1500 metara, a kanalizacione oko 1900 metara. Izvođač radova je Poslovnost iz Niša. Tu se ugrađuju cevi prečnika 500 mm. Tu smo na početku radova, ali je već oko 40 metara imamo ugrađenih cevi. Kod vodovodne mreže negde oko 40% radova je već izvedeno za vreme ovog vanrednog stanja. Ukupna vrednost rekonstrukcije puta od Leskovca do Vlasotinca, deonice od pružne rampe u Leskovcu do Nomanice je 283,3 miliona dinara, a investitor je javno preduzeće Putevi Srbije. Koridori Srbije obaveštavaju javnost da će se u periodu od 8. do 31. maja vršiti redovan godišnji pregled sistema u tunelima Predejane i Manajle. Ovaj posao obaviće firma Azvirt u saradnji sa predstavnicima javnog preduzeća Putevi Srbije, akreditovanim kućama i nadzornim organom. Tokom ispitivanja planirano je da se prvo obustavi saobraćaj u levim cevima tunela Predejane i Manajle od 8. do 19. maja, a za to vreme će se odvijati dvosmerno saobraćaj kroz desne cevi navedenih tunela. Potom je od 19. do 31. maja planirano da se obustavi saobraćaj kroz desne, a za to vreme će se odvijati saobraćaj dvosmerno kroz leve cevi. Iz preduzeća Koridori Srbije podsjećaju da je u navedenim tunelima instalirana najsavremenija oprema i da ista funkcioniše besprekorno od puštanja deonice u saobraćaj 18. maja 2019. godine. Međutim, kako bi se obezbedilo važenje garancija u skladu sa ugovorom za opremanje tunela, u ovom preduzeću su obavezni da organizuju redovan godišnji pregled. Također treba istaći da su tuneli Predejane i Manajle najsavremeniji tuneli u našoj zemlji, a redovne provere omogućavaju da budu uvek u dobrom stanju. Zaključuju se u saopštenju za javnost Koridora Srbije. Od 8. maja gradski i prigradski prevoz na teritoriji grada Leskovca počeće sa radom, a na osnovu donetog zaključka štaba za vanredne situacije i odluke Vlade Republike Srbije. Prevoz će se obavljati fazno po već ustaljenom redu vožnje kao i pre donošenja vanrednih mera sa svim utvrđenim polascima. Prioritet u ovoj prvoj fazi organizovanja gradskog i prigradskog prevoza imaju zaposlena lica koja moraju da poseduju potvrdu od svog poslodavca da su u radnom odnosu. Prevoznici kojima je poveren posao kao i korisnici moraju da se pridržavaju donetih mera zaštite. Mere koje se trebaju pridržavati prevoznici i putnici su sledeće. Vozilo pre polaska i pre dolaska sa linije oprati i dezinfikovati. U vozilu je potrebno vidno obležiti mesta koja se koriste uz primjenu mere socijalne distancije između putnika. Na podu vozila obeležiti smer kretanja u vozilu. U vozilu ne sme biti uključen klima uređaj. Ulazak u vozilo na prednjim vratima koje je vidno obeleženo i to isključivo putnici koji pravilno koriste zaštitne maske i rukavice. Zaštita vozača i drugog službenog lica u vozilu nošenjem zaštitne maske, rukavica i vizira. Zaštita vozačevog mesta postavljanjem barijere od pleksiglasa ili drugog provjernog materijala koji se može prati i dezinfikovati. Putnici moraju koristiti zaštitne maske i rukavice prilikom ulaska u vozilu, a u vozilu je potrebno održavati socijalnu distancu. U drugoj fazi prioritet imaju studenti i đaci. U trećoj će mogućnost korišćenja gradskog i prigradskog prevoza imati nezaposleni i penzioneri do 65 godina starosti i u poslednjoj četvrtoj osobe starije od 65. Kada i u kojoj meri će biti puštene i druge faze, javnost će biti blagovremeno obaveštena. Prevoz će se obavljati fazno po već ustaljenom redu vožnje kao i pre donošenja vanrednih mera sa svim utvrđenim polascima.
Kontrolu poštovanja svih mera vršit će komunalni inspektori i komunalna milicija. Kada je u pitanju pokretanje železničkog saobraćaja, od 4. maja Srbija voz uvela je u saobraćaj 73 voza, što predstavlja 30% od ukupnog broja polazaka u unutrašnjem saobraćaju, kažu u ovom preduzeću. Kako navode, u skladu sa situacijom i okolnostima, postepeno će povećavati broj polazaka, o čemu će javnost biti blagovremeno obaveštena. Putnici su dužni da prilikom putovanja, a u cilju sprečavanja širenja zarazne bolesti COVID-19, obavezno koriste zaštitna sredstva, maske i rukavice i samo pod ovim uslovima biće im dopušten ulazak u voz. Također oni moraju da drže bezbednu distancu, prate uputstva konduktera i pridržavaju se definisanih pravila prilikom ulaska, izlaska i kretanja kroz voz. Kapacitet voznih sredstava je različit. Na svim putničkim blagajnama biće istaknuta uputstva i pravila ponašanja putnika i zaposlenih. Oni će prilikom kupovine karata također dobiti informaciju od blagajnika o pravilima ponašanja za vreme putovanja. Što se tiče sanitarnih pravila, preduzete su sve mere zaštite, što podrazumeva dodatno čišćenje i dezinfekciju voznih sredstava, odnosno dezinfekciju podova, staklenih i metalnih površina, kao i svih ostalih površina sa kojima putnici dolaze u kontakt prilikom putovanja. Također je izvršena i priprema voznih sredstava u pogledu vidnog obeležavanja i definisanja pravila kretanja kroz voz, odnosno ulazak i izlazak putnika. Navodi u saopštenju za javnost preduzeće Srbija voz i apeluje na sve putnike da se ponašaju odgovorno i u skladu sa preporukama Vlade Republike Srbije. U nastavku panorame saznaćete koji praznik obeležavaju Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici. Za koju kategoriju stanovnika je danas iz budžeta grada Leskovca isplaćena jednokratna novčana pomoć? Kakvo nas vreme očekuje sutra? Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas slave dan svetog velikomučenika Georgija, praznik poznat u narodu kao Đurđevdan. Prema narodnom običajnom računanju vremena, Đurđevdan je polutar godine. Vreme se računalo od i do Đurđevdana. Crkva na ovaj dan obeležava pogubljenje svetog Georgija koje se desilo 23. aprila 303. godine. Od 2015. godine ova slava nalazi se u Nacionalnom registru nematerijalnog kulturnog nasleđa Srbije. Ovo je praznik sa mnogo običaja vezanih za njega i magijskih radnji za zaštitu, zdravlje i plodnost koji se tog dana obavljaju. Sveti Đorđe se na ikonama predstavlja na konju u vojvodskom odelu sa kojeg kopljem probada aždaju. Nešto dalje od njega stoji jedna žena u gospodskom odelu. Aždaja na ikoni predstavlja mnogobožačku silu koja je proždirala brojne nevine hrišćane. Sveti Đorđe ju je po verovanju pobedio i svojom mučeničkom smrću zadao smrtni udarac neznaboštvu. U vreme srpskog ropstva po Turcima, Turci su bili odredili da im se godišnji porez plaća u dva dela, na Đurđevdan i na Mitrovdan. Nekada su ovog dana hajduci napuštali svoja mesta zimovanja, svoje jatake i odlazili u šumu na zakazano mesto da ponovo otpočnu sa hajdukovanjem. U narodu je ostalo sećanje na tadašnje hajdukovanje, pa je ostala i izreka Đurđevdanak – hajdučki sastanak, Mitrovdanak – hajdučki rastanak. Đurđevdan je ujedno krsna slava mnogih pravoslavnih Srba i Roma, a prema narodnoj pesmi bio je krsna slava i kraljevića Marka. Kuće se kite vrbom i zelenilom, pletu se venci od bilja i leskovog pruća koji se bacaju na kućni krov ili zadenu za kapiju i stajska vrata. Ovaj praznik nekada su slavili mnogi Romi u leskovačkom kraju. Priređivana su slavlja i bogate trpeze uz obaveznu jagnjetinu ili ćuretinu. Međutim, kako je naša kamera uspela da zabeleži, retko koja romska porodica slavi danas Đurđevdan. Gde smo slavili sad? Ne, slavimo Boga. Pa kod Đurđevdan način da
kupujemo jagnje da ima, hvala Bogu da svaki praznik slavimo. Većinom ne slave narod. Vi, vaša porodica? Mi samo zbog ovog groblje, žena mi je umrela pa izlazimo tamo na groblje sutra dan. Pa ima i dosta ih njih što idu u crkvu. 2 miliona evra i što ga briga. A ima i dosta ovi koji su stvarno zagroženi, nema. Prošle godine smo slavili, sad ne. Prema narodnom verovanju, ako je na Đurđevdan vedro, bit će rodna godina. Ako tada i sutradan pada kiša, leto će biti sušno. Pada li kiša i na treći dan, dakle na dan Svetoga Marka, leto će biti kišovito. Prenos moštiju Svetog Đurđa, Đurđic, slavi se 16. novembra. Iz budžeta grada Leskovca isplaćena je jednokratna pomoć od 2 miliona 220 hiljada dinara za 152 porodilje. Grad Leskovac je od početka godine za ovu namenu do sada isplatio iznos od 6 miliona 20 hiljada dinara za ukupno 417 porodilja. Za vreme trajanja vanrednog stanja u Leskovcu je rođeno 199 beba, od toga 103 dečaka i 96 devojčica. Gradski odbor Demokratske stranke u Leskovcu povodom stranačke slave uputio je čestitku svojim članovima i svim vernicima Srpske pravoslavne crkve koji slave svetog velikomučenika Georgija Đurđevdan. Đurđevdan ćemo ove godine, nažalost, pamtiti pre svega po najvećoj pošasti u novijoj svetskoj istoriji, virusu COVID-19. Mi smo kao narod pokazali još jednom kako smo jaki, hrabri i odgovorni u teškim vremenima. Kada su osnivači DS-a odlučivali o tome koga će stranka sveca da slavi, birali su sveca koji je oličenje vere, hrabrosti, upornosti i izdržljivosti, a to su sve odlike nas demokrata. I posle svih napada na nas koji traju godinama, mi smo tu, borimo se i borit ćemo se za jaku, modernu, razvijenu i evropsku Srbiju, navodi se u čestitki Gradskog odbora Demokratske stranke Leskovac. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović večeras će biti gost naše emisije Aktuelno. Ovom prilikom razgovarat ćemo o aktivnostima koje su realizovane tokom vanrednog stanja, ali i kakvi su planovi nakon njegovog ukidanja. Emisija će početi u 21 čas. I da pogledamo kakvo nas vreme očekuje sutra i narednih dana. U četvrtak 7. maja meteorolozi najavljuju promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima i malo toplije u odnosu na današnji dan. Vetar umereni jak, severozapadni, uveče u slabljenju. Najniža temperatura od 3 do 9, a najviša od 15 do 20 stepeni. U petak pretežno sunčano i još malo toplije. Najniža temperatura od 4 do 9, a najviša od 19 do 23 stepena. Trend porasta temperature biće nastavljen i tokom vikenda. Na kraju panorame da se još jednom podsjetimo koji su to naslovi obeležili današnji dan. Na području Jablaničkog okruga od početka epidemije registrovano je 381 lice obolelo od koronavirusa. Na put od Leskovca do Vlasotinca, na deonici od pružne rampe do Nomanice, paralelno sa rekonstrukcijom saobraćajnice odvijaju se i poslovi na postavljanju vodovodne i kanalizacione mreže. Realizaciju ova dva ugovora finansira grad Leskovac u ukupnom iznosu od 45,3 miliona dinara. Koridori Srbije obaveštavaju javnost da će se u periodu od 8. do 31. maja vršiti redovan godišnji pregled sistema u tunelima Predejane i Manajle. Gledali ste panoramu za 6. maj. Hvala na pažnji i prijatno veče.